Studenti još čekaju odgovor Ministarstva prosvjete na njihov prijedlog da se Zakon o visokom obrazovanju uredi tako što bi se vratio stari model studiranja, prema kom bi nakon 4 godine studija dobili diplomu. Kako nam je saopšteno iz studentskog parlamenta, još uvijek nije zakazana sjednica radne grupe za izmjene i dopune Zakona o visokom obrazovanju. Da su studenti obespravljeni, smatra i pravna savjetnica u Centru za građansko obrazovanje Snežana Kaluđerović, jer već 7 godina tržište rada nije usklađeno sa zakonom. Naše sistematizacije su zasnovane na modelu 3+1+1, dakle nijesmo pružili nakon reforme 2017. godine, mi nijesmo obezbijedili tržište rada da se mladi ljudi mogu zaposliti sa 180 kredita ili sa 300 kredita, već sve profesije manje ili više zahtijevaju kada su u pitanju visokoškolci 240 kredita, što znači 4 godine studija. I studenti sa kojima smo razgovarali i oni koji će to uskoro postati više prednosti vide u starom sistemu studiranja. Ne bi bilo loše da se vrati sistem 3+1+1, čisto da eto studenti imaju opciju koji žele posle 4 godine da stanu sa studiranjem, da imaju položeno 240 kredita, jer nisu svi sa 180 kredita studenti nisu kvalifikovani za dosta pozicija, a sa 300 kredita su možda prekvalifikovani za neke pozicije koje ih interesuju. U pravu su kad to tvrde, znači dosta, kako se zove, nije potrebno da se završi magistarski, 4 godine bi trebalo da su sasvim dovoljno. Ja sam sad upisan i u Beograd i tamo su ti poslane studije 4 godine. Ja sam po tome diplomiran i znam da postoje više škole, barem tamo, 3 godine koje traju i ljudi imaju manje prava da se upišu na iste, da se prijave za iste poslove, iako su završili isto znanje, ista diploma. Trenutnim modelom studenti su primorani da nakon osnovnih studija pohađaju još 2 godine i dobiju zvanje mastera, što za mnoge predstavlja gubljenje vremena, ali i dodatni trošak jer im ta diploma u profesiji koju su odabrali apsolutno ne treba. Da li svi modeli da se predvide zakonom, pa neka na studentima bude da oni izaberu šta će studirati, jer postoje one regulisane profesije kao što je medicina, arhitektura, elektrotehnika, gdje vi već imate neki broj godina obaveznih za studije i on se svakako ne mijenja. Ono gdje je planirano za određene profesije da to bude 240 kredita, onda mladim ljudima kojih nije mali broj i koji žele da uđu na tržište rada što prije, treba to omogućiti. Ovaj problem, upozorava Kaluđerović, dodatno zabrinjava imajući u vidu broj mladih koji odlazi iz zemlje. Treba vidjeti da to nije beznačajan broj, da ti ljudi zaista žele i hoće da rade, ali da im neko evropsko tržište obrazovanja nudi neke modele po kojima oni mogu sa osnovnim studijama ili sa nekim, znači da odu i da se tamo zaposle, i ono što je najveća bojazan da se možda i ne vrate. Iz studentskog parlamenta ranije su poručili da su spremni da podrže i druge prijedloge koji bi na adekvatan način riješili, kako kažu, najveći problem crnogorskog sistema visokog obrazovanja, prije svega uvođenje diploma Master 1 i Master 2 ili uvođenje sistema integrisanih 5-godišnjih studija uz predviđanje mogućnosti izdavanja diploma nakon ostvarenih 180, 240 i 300 kredita.